Zbog dani mečevi devetog kola fudbalske super lige zbog dana žalosti, među kojima i večiti derbi između Partizana i Crvene zvezde, trebalo bi da budu odigrani 6. decembra. A košarkaški klub Partizan danas je zvanično predstavio tim za novu sezonu, a planira još jedno pojačanje tokom narednog perioda. Očekivanja su uvijek ista, da damo sve od sebe, da imamo svi u našim mislima ove naše predivne navijače koje nam daju energiju i koje su prošle godine nosili tim, da se ponovi sezona u kojoj smo imali taj nevjerovatan odnos između nas i njih, koji je doveo do toga da ekipa igra najviše moguće nivou i da probamo da u svakoj utakmici dajemo maksimum. To je jedini cilj koji imamo ispred sebe u oba takmičenja koje igramo, prvo ABA liga, a onda i Euroliga. ABA ligu smo osvojili, ostaje da se napadne opet trofej ABA ligi, jer znamo da ono donosi sigurno mjesto u Euroligi, ali kažem, bit će svakako teža sezona nego prethodna, jer je mnogo teže nešto odbraniti nego osvojiti, tako da spremamo se, imamo više igrača u rosteru, valjda će ih biti još, tako da spremamo se stvarno jako i maksimalno smo motivisani sa željom i energijom.